Konferencija posvećena najnovijim trendovima i inovacijama u Microsoft poslovnim aplikacijama okupila je u Pirotu stručnjake iz IT sfere, ali i predstavnike javnog i privatnog sektora. Ovo je velika stvar, ovo je jedna možda najveća takva konferencija južno od Beograda. Ovo je jedna specifična niša koja omogućava ljudima koji nisu u IT sektoru. Znamo se, ljudi iz IT sektora lakše zapošljavaju, ali na ovaj način možemo da pokažemo ljudima kako, ako nisu u IT sektoru, ako su digitalno mislili, mogu da se angažuju, da usvoje nova znanja, da vide kako, recimo, ako su ekonomske struke, mogu da primene svoje znanje iz biznisa, vrlo specifično, na implementaciju jednog velikog ERP sistema i na takav način da se osnaže, da razviju svoje karijere. Pored kompanije Tigar Tires, zasluge za organizaciju ove konferencije pripadaju i kompaniji Docentric iz Slovenije, koja ima bogato iskustvo u ovoj oblasti, a pored toga bavi se i razvojem biznis aplikacija. Mi smo također i organizatori Dynamics Minds konferencije. To je najveća konferencija za Dynamics biznis aplikacije u Evropi. Kako poslujemo u Adriatic regionu, Srbija, Slovenija, Hrvatska, Makedonija, mi smo se odlučili da napravimo i Dynamics User grupu koja je za ovaj naš region. Mi smo već imali više događaja po gradovima regije, znači u Ljubljani, Zagrebu, Beogradu. Ovaj prvi put imamo u jednom manjom gradu i prvi put imamo cjelodnevni događaj. Domaćini skupa bili su predstavnici ZIP i Startup centra. Nama je veliko zadovoljstvo da smo učestvovali i da smo deo ove konferencije, jer na taj način tradicionalno konferencije, IT konferencije koje ZIP centar organizuje na godišnjem nivou, dobijaju na značaju. I ove godine nam je zadovoljstvo da konferencija ima i međunarodni karakter, imamo goste iz Makedonije i Slovenije. Drago nam je da pokažemo da Pirot ima kapaciteta za organizaciju ovakvih događaja, ali i interesovanja zajednice da se uključe. Konferencija je organizovana uz podršku Ministarstva nauke, tehnološkog razvoja i inovacija, grada Pirota i Fonda za inovacionu delatnost.